Krajem novembra održana je redovna sednica Okružnog štaba za vanredne situacije. Na sednici je analizirana situacija u opštinama okruga o spremnosti službi i institucija za predstojeći zimski period i date su preporuke za dalji rad. Komandant Okružnog štaba za vanredne situacije Dragana Tončić je rekla da su nadležne službe u okrugu spremne za predstojeću zimu i čišćenje putnih pravaca. Tončićeva ističe i da su pripravnosti ustanove za pomoć ugroženog stanovništva i dostavu lekova meštanima u udaljenim selima okruga. Na sednici je bilo reči i o pomoći Crvenog krsta, ali i o reagovanju u slučaju pada energetskog sistema svi izvestioci iz lokalnih samouprava su bili prisutni na štabu i izvestili o spremnosti svojih službi koji rade čišćenje puteva, sve je to kao i svake godine urgentno spremno na vreme, tako da nemamo za sada neku najavu da ćemo u narednom periodu kada i očekujemo s obzirom da nam predstoji i januar mesec kada očekujemo i veće padavine, nećemo imati problema što se tiče čišćenja i putnih pravaca prvog i drugog reda, imamo dobro Dobru saradnju sa preduzećem za puteve Srbije, tako da se te preplitanje, ingerencije, čišćenja prvog i drugog reda puteva uvek dogovaramo. Na osnovu do sadašnjeg iskustva pažnja će biti usmerena i na kritične tačke u opštinama okruga gdje je bilo različitih problema, posebno u zimskim mjesecima. Najprej naravno izaći i vozila koja će raščistiti snegove, a tu je i stalna saradnja sa crvenim krstom da se dođe do ugroženog stanovništva ili zdravstvene zaštite s obzirom da je neophodno dopremanje i lekova do ugroženih stanovnika koji ne mogu da dođu do svojih ambulanti, tako da je sve to pod kontrolom u ovom trenutku nije nisu istaknuti neki putni pravci koji su za sada problematični naravno radi se po prioritetu i po vremenskim uslovima kakvi će biti. Sledeća redovna sednica okružnog štaba za vanredne situacije po planu i programu će biti iduće godine u martu na svetski dan civilne zaštite. Predviđene su i vanredne sednice. Njihovo održavanje zavisi od situacije na terenu i vremenskih prilika, kaže Tončićeva.